predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor smatra nelegitimnim izborne rezultate u Subotici. Ništa od ovih izbornih rezultata koji su objavljeni sada ne prihvatamo. U odnosu na sve izražavamo ozbiljnu sumnju. Tražimo da se sve prebroji i preispita. I sve što sam govorio, zaključno sa sinoć, u odnosu na drugi krug, u ovom momentu više ne važi. Opširnije u emisiji Pres iz prve ruke. Povodom obeležavanja 67. godišnjice Dana pobjede nad fašizmom, danas su položeni venci na Trgu žrtava fašizma u Subotici, kao i na pravoslavnom groblju u Dudovoj šumi palim crvenoarmejcima. Srbija zauzima časno mesto u evropskoj porodici i antihitlerovskoj koaliciji, zahvaljujući narodno-oslobodilačkom partizanskom pokretu, koji je, treba to bez uvijanja reći, podneo najveći teret pobjede nad fašizmom. Dozvolite mi da u ime boračke organizacije Subotice, Vojvodine i Srbije i svoje lično izrazim bezgraničnu i duboku zahvalnost dosadašnjem rukovodstvu lokalne samouprave Subotice na izuzetnoj saradnji i pomoći očuvanju svetih tradicija narodno-oslobodilačke borbe, zajedničkom sačinjavanju programa obeležavanja i učestvovanju u njegovoj realizaciji. Na Trgu slobode u Subotici povodom Dana Evrope danas su promovisani štandovi ambasada Evropske unije u Srbiji. Osnovni cilj većine političkih stranaka koje se takmiče u ovoj izbornoj trci, a to je upravo evropski put naše zemlje. Ovo se održava već dugi niz godina u Subotici, upravo ovdje na centralnom gradskom trgu, uz prisustvo i gostovanje mnogobrojnih predstavnika diplomatije evropskih zemalja. Ove godine sa nama su predstavnici diplomatski generalna konzulica najmlađe buduće članice Evropske unije. Nadam se prve do nas da ćemo mi biti odmah sljedeći. Vjerujemo i sigurni smo da će i Srbija sada sa novim snagama krenuti još brže ka Evropi, ka članstvu, a tu ćemo mi kao susjedi sigurno pomoći. Demokratska zajednica Hrvata izražava zadovoljstvo nakon objavljenih preliminarnih rezultata osvajanjem mandata u Pokrajinskoj i Republičkoj skupštini, kao i delimično sa rezultatima na lokalu. Demokratska zajednica Hrvata, kao nosilac liste Svi zajedno Đorđe Čović, nije zadovoljna postignutim rezultatima u Subotici, gdje razloge neuspeha treba tražiti delimično u samoj stranci te propustima tokom izborne kampanje. Likovanje i komentarisanje naših ostvarenih rezultata na listi sa našim hrvatskim predznakom od strane pojedinaca koji već više od 20 godina nemaju svoj stav i identitet predstavlja vrhunac drskosti i cinizma koji više govori o njima samima. Peta međunarodna interdisciplinarna stručna naučna konferencija Vaspitno-obrazovni i sportski horizonti u organizaciji Visoke strukovne škole za obrazovanje vaspitača i trenera i pedagoške ustanove Naša radost održat će se u petak sa početkom u 12 časova u Velikoj većnici Gradske kuće. A također u subotu 12. maja u 13 časova u predškolskoj ustanovi Naša radost. Također izvolite, dođite, bit će zaključci konferencije gdje će biti prisutni organizatori, znači predstavnici visoke škole, predškolske ustanove Naša radost sa svim moderatorima sekcija, pa će znači tu biti jedan okrugli sto. Opširnije u emisiji Pres iz prve ruke. Povodom Međunarodnog dana promocije fizičke aktivnosti 10. maja u Zavodu za javno zdravlje održana je konferencija za novinare. Mi za sutra planiramo organizovati sportski turnir, kao što sam rekla, sa studentima subotičkih fakulteta. On će se odvijati pod sloganom Kretanjem do zdravlja. Aktivnosti će početi u 10 časova. Planiraju se odvijati na otvorenom stadionu kod Ekonomskog fakulteta i studentskog doma, to je Segedinski put 11. Opširnije u emisiji Pres iz prve ruke. Takozvana crna tačka na autoputu Subotica-Novi Sad je deonica od petlje kod Bačke Topole do Malog Iđoša. Dolaskom na tu deonicu gdje je ravnica, dolazi vjerojatno do pospanosti, tada nemaju koncentraciju toliko i malo se povećaju brzine i dolazi najčešće do sletanja sa kolovoza u oranice.
Koji deo dana je ovako najkritičniji? Od prepodne. Verovatno je to rano jutro, recimo. Rano jutro, verovatno koji putuju kada završe svoje radno vreme, krenu, onda su tamo ti iz Nemačke su tu negde kod nas oko 5-6 ujutru, 8 sati. Da. Tako da dolazi tu i popodne oko 3-4 sata. Da li je to posljedica ručka pa malo pospanosti ili već... Koliko mogu da pomognu, recimo, kamere? Na našem delu autoputa nemamo posebne kamere za merenje brzine i za kontrolu saobraćaja, ali imamo vozila... Mislim, na stalne kamere. Na stalne kamere da imamo posebne, ali imamo vozila koja dolazi iz uprave saobraćajne policije, takozvane presretače. Opširnije u emisiji Dosije K23, večeras u 20 časova i 5 minuta. Sutra sunčano sa temperaturom do 24 stepena.